Poštovani gledalci televizije 5, eselamu alaikum i dobro nam došli u još jedno izdanje serijala Kur'an novo čitanje. Danas ćemo govoriti o suri Kaf. Sa nam u društvu naš uvaženi profesor, magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesor, eselamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Sura Kaf ima također svoje specifičnosti kao i sve sure u časnom Kur'anu. Jedna od njenih specifičnosti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem često učio na Bajram namazima. Također spominje Ibn Kesir da je zakasnio ashabima, pa su oni zabrinuli još što nije bilo uobičajeno, a upravo mu je tada objavljivana ova sura. Koji je njen značaj, koji je povod objave ove sure i koje su njene posebne vrijednosti? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa nusalli wa nusallim ala rasulillah. Ambijent u kome je objavljena ova sura bio je mekanski. Četvrta godina na petu godinu, to su bile godine rasprave žestoke sa mušicima u Mekke. I zbog toga i ova sura dolazi isto tako sa raspravama, sa ubjeđivanjima, sa dokazima i opet je centralna tema sudnji dan i proživljenje. Ne jedina, ali centralna tema. Što govori još više u prilog činjenici da je to pitanje bilo kamen spoticanja kada je u pitanju prihvatanje poslanikovog poziva od strane mušrika. Ova sura smatra se da je jedna, naime, od sura koje se uče u svečanim prilikama, kao što su džume, bajrami i druge prilike gdje već je okupljanje ljudi. Zašto? Zato što se u ovoj suri spominje i sudnji dan, spominje se stvaranje Adema, spominje se čovjekov početak i čovjekov kraj. Tako da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovim ukazao, naime učenjem ove sure ukazao da teme koje tretira ova sura su iznimno važne, iznimno bitne za čut. Ja bih zamolio profesora, evo naše gledalce, da zapamte svakako ovu specifičnu sure, da je uče u svečanostima, dakle da je koristimo što više za one koje evo ne znaju to, da je svakako što više koriste u učenju kako bi evo olakšali svima nama, a svima nam treba nekih veselih, radosnih vijesti. To svakako. A što se tiče samog naziva sure, da je ona sura Kaf po slovu, po harfu Kaf, to je preneseno gotovo u svim tefsirima i nema razilaženja u vezi s tim. S tim što neki mufesiri navode još jedan naziv za ovu suru, a to je Basikat. Po riječi koja se spominje u ovoj suri opisujući palme, da su visoke i da su raskošne itd. Međutim, taj naziv nije ustaljen i nije uobičajen, spominje se u nekim knjigama tefsira. Priroda same sure, odnosno način i metod izlaganja, ne razlikuje se puno od mekanskih sura. Čak šta više, potpuno je isti način, kratki ajeti, vrlo sadržajni, upotreba riječi koje nisu baš uobičajene svakom prilikom i u svakoj suri i poruke su vrlo precizne i ambijent je upozoravajući. Jer je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao da upozori i da obraduje. Zato i mufesiri kažu da je to prva sura, kratka sura u Kur'anu. Da, sa kratkim ajetima. I oni dolaze, oni su došli naime sa porukom i ambijentom koji upozorava te koji negiraju. Jer poslanik u to doba od stanovnika Mekke malo koga da je mogao obradovati. I zbog toga taj ambijent u kome se upozorava na to stanje u kojem su oni, on je prevladavajući u ovoj suri. A ovo što ste malo prije spomenuli u vezi sa prvoj kratkoj suri, to je stav Ibn Kesira i stav dijela uleme, da je naime Kur'an podijeljen na 7 velikih sura, pa onda idu sure manje od toga, pa sure od po 100 ajeta, a onda idu te kratke sure, odnosno preciznije bi možda bilo reći sure kratkih ajeta, Al-Mufassal. Jer Al-Mufassal po Ibn Kesirovom izboru počinje sa ovom surom Kaf, a po drugima počinje sa surom Huđurat, malo prije toga. Međutim, vidi se da priroda i ambijent sure Huđurat ne ide uz ove sure od sure Kaf do Kule uzbirabinas.
drugačiji je ambijent, medinski je ambijent, sura Hudžurat je puna propisa, dok sura Kaf i ove sure do kraja Kur'ana, one su baš mekanskog ambijenta i tretiraju teme koje su bile aktuelne u Mekki. To je još uvijek ona faza ubjeđenja u iman, u vjeru jednog Boga i poslanika Muhammeda alejhi selam. To je temelj svega. Bez toga sve priče nemaju nikakvog smisla. A što se tiče same sure, sura počinje, kao i uobičajeno za ovaj period i za ove sure, zakletvom. Kaf wal Qur'anil Međid. Tako mi Kur'ana veličanstvenog, slavnog, snažnog. Sve to podrazumijeva riječ Al-Međid. Kaf je slovo, harf. I određene sure u Kur'anu počinju sa tim slovima, sa tim harfovima. I ja moram reći da postoji zaista jedan pravac koji oko ovih harfova ispleo je cijelu jednu misteriju, mistiku, priču i tako dalje. Međutim, većina mufesire nije prihvatila taj put. I da se o Kur'anu priča za što nema nekog jasnog dokaza. Poslanik a.s. je bio vrlo jasan u hadisu kog bilježi Imam Buhari, Imam Muslim. Ko prouči harf od Allahove knjige, imaće 10 sevapa, je li tako? Ne kažem da je elif, la, mim, harf. Elif je harf, mim je harf, la, mi harf. Nazvao je ta slova harfom. Samo za elif, la, mim, kada kažemo 30 sevapa. Da. Ali je nazvao šta? Harf, slovo. Prema tome, ovo su slova. I nije neuobičajeno u arapskoj poeziji da se koriste slova u kasidama i njihovim pjesmama. To je bio jedan od njihovih načina da se izraze. To je prvo. Drugo, ova slova, dio učenjaka kaže da je to jednostavno slovo s kojim je počet govor, a ima za cilj da privuče pažnju. Jer kad se govor počne sa slovom, počne čovjek da se pita šta je ovo, o čemu se priča, o čemu govori. I to je stav dobrog dijela učenjaka, posebno učenjaka arapskog jezika. Drugi dio kažu Allahu a'lamu šta je sa ovim slovima. Allah zna o tim harfovima sve, nego ih prihvatamo tako kako smo ih čuli, a ne zalazimo u dublje šta znači kuda. Kažemo Allah zna najbolje šta je u svojoj knjizi objavio. Njihova prava, konačna značenja zna samo Allah dželešanu. Ali u svakom slučaju oni imaju svoju svrhu, a to je da privuku pažnju. Postoji jedna teorija među učenjacima isto tako da sure koje su otpočete sa slovima uglavnom bez izuzetka govore o veličini Kur'ana. U početku se spominje Kur'an i na kraju se obavezno spominje Kur'an, njegova veličanstvenost, veličina i važnost. I kažu moguće po toj teoriji da ovim slovima Allah dželešanu kao da je Arapima tog doba koji su bili retoričari veliki kazao, evo, to je govor od vaših slova. Vi govorite ovim slovima, spajate svoje riječi, svoje rečenice, svoje izjave, tekstove ovim slovima. Ali ako možete ovako nešto da napravite, da izgovorite, da donesete, izvolite. Kao neka vrsta izazova. I do sudnjeg dana je ostavljen taj izazov da neko dođe sa nečim sličnim, kao što Allah dželešanu kaže u Kur'anu. Pogotovo, ali teško je vjerovati da će neko biti jači u arapskom jeziku od tog doba, od tih ljudi, a nisu uspjeli čak ni jednu suru, najmanju sura El Kevser i Natajna, nisu uspjeli donijeti i kazati. A ovi poslije, jako teško je zamisliti da bi mogli biti jači u arapskom jeziku od ljudi tog doba. Da, upravo se smatra to je jedno od najjačijih doba kada je u pitanju pjesništvo. Zato je Kur'an došao kao muđiza poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, gdje je na neki način sve te
poezije stavio u neki 50. plan, možemo reći. I uprkos tom izazovu ništa nisu napravili. Ali je bilo jako mnogo pokušaja, da se zna samo. Oni su bili, u stvari, problem je bio kod njih što oni su jako dobro razumijeli Kur'an. Bolje nego mi danas što razumijevamo neuporedivo, to se ne može porediti. I od današnjih Arapa bolje su ga razumijevali. Mušici toga dobe. I oni njih u stvari problem je ostavio bez teksta. Kad su čuli i slušali cijelu tu priču, oni su ostajali bez teksta. Do te mjere da su neki učenjaci došli sa teorijom, jer nisu našli ozbiljne tragove da su uspjeli da se suprotstave Kur'anu, nego su došli sa teorijom da je Allah Dželešanuhu te ljude svojom voljom onemogućio da se suprotstave Kur'anu. Naravno, to nije prihvaćeno od strane učenjaka. Jednostavno, to je bila njihova nemoć. Ali u nedostatku tih ozbiljnih pokušaja nisu imali drugog objašnjenja nego to. Naravno, dokaz za to su profesore, kad ste spominjali u jednoj suri ajete, konkretno, to sam od vas prvi put čuo, da su, dok je poslanik alejhi selam ili neko od ashaba učio kuranske ajete, da su mnogi tada pali na sećdu, nesvjesno ili tako, pa su onda ustali i šta su uradili, tako bilo im je krivo, ali je to tako djelovalo na njih. To je bila sura Neđm, da, prva sura koja je javno proučena. I cijeli Kur'an je takav. Ali evo ovdje počinje sa zaklitvom Kur'an. Wal Kur'an il Međid. Kur'an je ova knjiga. El Međid ima dva značenja. Kur'an koji je snažan, veličanstven, velik, sam po sebi, kao govor, i sa jezičke strane i sa strane poruke. Snažna poruka. A drugo značenje je El-Međid, da je Kur'an knjiga koja podiže čovjeka i podiže narode da budu jaki, snažni i veličanstveni na zemlji. To je jedno od Allahovih lijepih imena, El-Međid. Tako je. Znači, i Kur'an je El-Međid. Ko želi snagu, slavu, veličanstvenost, treba da uzme Kur'an. Nema drugog puta od Kur'ana. I to značenje je preneseno s generacije na generaciju od Omera. Najpoznatija je naime izreka Omera, radijallahu anhu. Mi smo narod koga je Allah uzdigao sa ovim Kur'anom. I kad god budemo tražili snagu u nečemu drugome, bit ćemo poniženi. Tu rečenicu Omer je kazao kada je osvojen Bejtul Maktis u njegovo doba, on je bio halifa, i dolazi u Bejtul Maktis iz Medine na devi. On i njegov sluga mijenjaju se na devi. Jednu dionicu ide njegov sluga na devi, a Omer vodi devu. Drugu dionicu jaše Omer, a sluga vodi i devu. I potrefila se reda kad trebaju ući u Bejtul Maktis da je dionica slugina na devi. A vojnici i vođa vojske i ostali govore Omeru, kad su ga dočekali, kažu ovi su ljudi ovdje u Bejtul Maktisu navikli na Rimljane, da vlastodržci budu okruženi vojskom, da budu obučeni, da budu u tom nekom sjaju, vladarskom i tako dalje, pa bi bilo pametno da i ti dođeš kao takav. Šta im je Omer rekao na to? To je bio povod te rečenice. Mi smo narod, ljudi, koje je Allah uzdigao sa Kur'anom. I kad god budemo tražili snagu u nečemu drugome, bit ćemo poniženi. Upravo najbolji primjer je tu da je bilo u to vrijeme robova koji su bili robovi mušnicima, ali tako je bilo nezamislivo da oni ne budu robovi toga vremena. Allah Dželešanuhu je uzdigao i postali su među najspominjanijima sahabima u našem dobu i u tom vremenu. To znači El-Međid. Knjiga snažna, sama po sebi, i osnažuje drugoga. Kako uzme tu knjigu, bit će osnažen. Kao pojedinac ili kao narod. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب
A idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. A čude se oni, to jest mušici u Mekki, i vidi se po ovoj rečenci na početku sure da je rasprava u toku, da je rasprava žestoka i da se već raspravljalo prije. Jer ovdje ne spominje im čak ni ime s kim se raspravlja, kao da se zna, slušalac zna o čemu se, s kim se raspravlja. I sad to kaže oni. Iako nisu spomenuti u suri nigdje prije, ali u cjelokupnom kontekstu s kim se raspravlja, zna se o kome se radi. I zato koristi zamjenicu. Mundirum minhum, opominjač. Od njih, to jest prvo od ljudskog roda, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, drugo od Arapa, treće od njihovog roda iz Kurejša. Drugo, iako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem došao i kao Bešir ve Nedir, onaj koji donosi radosne vijesti i opominjač, ovdje se spominje opomena jer njihovo stanje nije za obradovat. Njihovo nevjerovanje i ustrajavanje nije za obradovat. I to je škola nama koji prenosimo islam ljudima danas. Da naše donošenje islama i predstavljanje islama treba da bude usklađeno sa stanjem tih ljudi. Nije mudro i nije pametno donositi radosne vijesti i ajete o džennetu, i ajete o milosti, hadise o džennetu, hadise o milosti ljudima koji su daleko svojim vjerovanjem i svojim ponašanjem od dženneta i od milosti i od bilo čega. Koji su u velikoj opasnosti, to je vrsta prevare. Zavaravanja koje nije ni u redu, niti je fino, niti je u skladu sa vjerom. Stanje čovjeka kome prenosiš vjeru, o kome govoriš o vjeri, ono određuje kakav će pristup biti. Da li ćeš ga upozoriti i kazati mu šta proizvodi takvo njegovo ponašanje i takvo njegovo vjerovanje. Ako je za obradovat, obradovat ga. Ako je za upozorit, treba ga upozoriti. Stanje mušrika u Mekki je bilo za upozoriti. Nije se imalo šta obradovat i zato ovdje dolazi ovo svojstvo mundir, opominjač. I to je izraz i forma došla takva koji znači opominjač bez predaha, stalni, konstantni. Nije posustajao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ni sekunde, ni minute, osim ono što ljudska priroda zahtjeva od sna, odmora i ostalo. A sve drugo bilo je podređeno njima i upozoravanjem i učenjem, podučavanjem i na svaki mogući način. Profesore, iz vašeg dosadašnjeg izlaganja zaista vidimo da i sura Kaf obiluje svojim mudrostima, velikim riječima. Naravno, mi ćemo nastaviti o ovome govoriti nakon kratke pauze. Inšallah. Poštovani gledalci, svakako ostanite uz program Televizije 5. Nakon kratke pauze ponovo smo sa vama. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u serijal Kur'an novo čitanje. Danas govorimo o suri Kaf, sa nama u studiju profesor magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesor, evo, vi ste prvih nekoliko ajeta protumačili u prvom dijelu emisije. O čemu nam govori nastavak sure Kaf? Sura nastavlja dalje u istom tonu, jer oni se čude što im je došao opominjač i kažu, nevjernici, hada šejun adžib. Ovo je čudo veliko. Šta je čudo? Čudo je a idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Kada umremo i prašina postanemo, zar ćemo tad biti oživljeni? To je nemoguće i to je daleko, daleko. Još uvijek traje ta rasprava kada je u pitanju sudnji dan i vjerovanje u proživljenje. Da. Ali interesantno, ovdje imamo jednu fajdu, jednu korist, vrlo bitnu. A to je u početku ajeta, bel ađibu anđa'ahum, oni se čude jer im je došao, nije precizirao ko. To jest mušrici u Mekki. A onda u dole u ajetu kaže, faqale al kafirune. Priroda ajeta, odnosno rečenca, kad bi išla logično, trebalo bi biti faqalu. I oni su rekli. Ali je ovdje istaknuto, faqale al kafirun. Nevjernici, istaknuto je što nije uobičajeno iz nekoliko razloga.
Prvi razlog da se istakne zbog čega oni to govore, zbog čega se čude. Znači, nije u pitanju čuđenje da li Allah to može uraditi, da li je moćan, da li zna to uraditi i da li hoće uraditi, nego je čuđenje razlog njihovog čuđenja, njihovo nevjerovanje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. To je prvo. Drugo, imamo jednu važnu korist iz ovog isticanja faqala al-kafirun, nevjernici, da negiranje proživljenja povodi za sobom da čovjek dobija status kufra. Znači, mi kažemo na osnovu ovoga, jer je ovdje označeno fino. فَقَالَ الْكَافِرُونَ Nevjernici govore. To nije moguće. Proživljenja neće biti. Zbog toga kažemo, ko ne vjeruje u proživljenje, i tu je konsenzus u leme, nema razilaženja među učenjacima, ko ne vjeruje u proživljenje, ne vjeruje u sudnji dan, takav dobija status nevjernika. Odnosno, ne može biti musliman drugim riječima. Kad alimna ma tenko sulardu minhum, sad ide odgovor na njihovo čuđenje. Kad prašina postanemo, kad umremo, ko će oživjeti tu prašinu sada skupiti? To nije moguće. Kad alimna ma tenko sulardu minhum, mi znamo, i to potvrđeno, kad alimna, mi znamo sigurno, još je došao u prošlom vremenu. Znači, znamo od uvijek šta će zemlja uzeti od njih. A znamo i sada šta zemlja uzima. Odnosno, kad čovjek istruhne u kaboru, čak i skelet kad ode, uzmi ljude prije 100.000 godina, prije 10, koliko čovjek na zemlji živi, svakog pojedinca Allah zna šta je zemlja uzela od njega, odnosno gdje se nalazi i kako je, u kojem je stanju. وَعِنْدَنَا كِتَاب حَفِيف. A mi imamo i knjigu. Kod nas je knjiga koja čuva sve. Ova riječ hafiz ima isto dva značenja. Hafiz znači knjiga koja čuva sve. To je levh i mahfuz. Tako je. Drugo značenje hafiz znači da je ta knjiga sama sačuvana od promjene. Sama knjiga čuva sve, a i knjiga je sačuvana od bilo kakve promjene da neko može da izmijeni nešto ili ovo, ne. Jezuši hakerski napad. Nema pristupa tome. Virus da ubaci i tako nešto. Knjiga čuva, a i knjiga je čuvana. Kitab hafiz. Bel kezzebu bil haqqi lamma ja'ahum. Ne radi se o tome. Nije u pitanju što se tiče njih. Razlog njihovog nevjerovanja je njihovo odbijanje da povjeruju istinu, bil haq, koji je donio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. I zato su oni, njihovo stanje u neredu. Amrun marij znači da oni kad su odbili istinu od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nisu nikako mogli da se slože šta je istina onda. Dobro, nema proživljenja. U redu, ako nema proživljenja, odredite nam onda vi svrhu života. Ne postoji dva čovjeka na ovome svijetu koji su se složili oko zajedničkog završetka ako se ode od onoga što su poslanici govorili. A to je da život čovjek ovaj živi, da je iskušan, ima zadatak, ima emanet i nakon toga poziv na odgovornost. Proživljenje. I svi koji negiraju proživljenje, hum fi emrin meriđ, njihovo stanje je različitost, razuđenost, nejedinstvo u razmišljanju i svako nudi svoje neko rješenje i dan danas nisu došli do konačnog rješenja. Šta to čovjek radi na ovoj zemlji? Šta će biti s čovjekom kada umre? Šta se dešava nakon smrti? Čovjek ne može imati odgovor na to pitanje. I nema tog pitanja. Pardon. Čak sam prije neki dan, veliki neki profesori sa evropskih univerziteta objašnjavaju kako je život nastao i šta će biti posle života.
To je strašno, to ljudi govore o nekim kompjuterima koji su van, koji su projektovali sve to, kao da mi živimo u nekom kompjuteru. Nezamislivo, nevjerovatno. Čak do te mjere da ovo sunce nije stvarno, da je 3D produkcija, da je... A odakle taj kompjuter koji je njega proizveo? Ne, to je kao nekakav jedinstven ovo ono. Čak se i voditelj smijao cijeloj toj priči. Nevjerovatno kakvu čovjek glupost može da kaže, bez obzira koliko je pismen i školovan, ali ako uči pogrešne stvari, pogrešan rezultat je sigurno. Je to, profesore, na neki način odraz onog ljudskog primata, što kažu, ima izvora u sebi, da čovjek uvijek teži u nešto da vjeruje. Tako da i oni traže sebi taj neki izvor, ali ne mogu da nađu, je li, da je Allah Dželešanu gospodar. Svaki razuman čovjek je svjestan i razumije da ovo ne može biti bez cilja. Stvaranje ovo prvo. Dovoljan dokaz je smrt. Da. Znači, cjelokupan kontekst, ambijent stvaranja života govori da negdje nešto postoji priprema za nešto. U redu, imaš jednu fazu, imaš drugu. Kad prelazi smrt, taj kuda? Šta? Kome? To su pitanja koje traže odgovore. Ali kad se ode, poslanici su ponudili jasne i nedvosmislene odgovore. O ljudi, vi ste stvoreni zbog svoga gospodara. Stvorio vas je, učinio vam je čast, najavio je vaše stvaranje na nebu svim stvorenjima kao veličanstven događaj i naredio svima da se poklone vama i počasti prema vama. I vi sada kao bića kojima je data mogućnost izbora treba da opravdate to povjerenje i tu čast koja vam je ukazana. Probajte ući u to ili uspostavite konekciju kroz namaz, kroz post, kroz zekat, kroz hadž, da osjetite tu slast. Obožavanjem tog gospodara koji vam je ukazao tu počast. Pa nije vas ostavio čak napuštene da sami smišljate kako ćete obožavati. Slavo je poslanike da vas poduče. Ovako ćete obožavati, ovako, ovako. I na kraju kazao vam je, imate odgovornost za to. Vi ćete pozvani da odgovarate. I to je cijela priča. Bićete proživljeni i da odgovarate za vrijeme provedeno u ovom životu. Vrlo jasna, precizna postavka. Ako budete izvršili emanet kako treba, dobit ćete nagradu kakvu nije dobio niko od svih svjetova. A to je džennet. Ako budete negirali pored svih dokaza u prirodi, u vama, u poslanicama koje su poslanici donijeli, bez jednog opravdanog razloga, jedino zbog vaše oholosti i tvrdoglavosti, dobit ćete kaznu kako nije dobio niko od svih svjetova. Međutim, kad se izađe ispod kišobrana poslanstva, poslanstvo je kao neki kišobran za ljudski rod, koji čuva čovjeka kao biće od svega ružnog na dunjaluku, u berzahu, na sudnjem danu. Kad se izađe ispod tog kišobrana, onda je čovjek izložen svemu. I između ostalog, izložen je da jednostavno ne može naći odgovore na ova pitanja. Fahum fi emrin merij. Oni su u neredu. Njihove teorije pobijaju jedna drugu, udaraju jedna drugu. Pa i one koje su ostale kao relativno važeće i usvojene od te neke akademske zajednice, vrlo su hlabave. Čak i uz savremena naučna dostignuća, ovo sve što imamo, jednostavno vraća se na izvor. Još uvijek čovjek nije proniknuo u tajnu života. U tajnu duše. A kamo li u tajnu smrti? I sve te priče i stranice i stotine hiljada stranica napisanih na tu temu su emrun merij. Možemo reći snovi, duša, smrt, da je to sve još uvijek misterija, velika je tajna. Naravno, i o tome se priča. Fahum fi emrin merij. Ovaj dio ajeta objašnjava stanje tih ljudi iz vijeka u vijek. Emrun merij. Merij znači jednostavno ne spoji. U neredu, u haosu. Kao kad dođu, kad se spoje ljudi, recimo dvije velike kolone ljudi, pa jedna drugu tuši, gura, ne zna kud će, šta će.
E tako su i oni sa tim svojim teorijama, odgovorima i ostalim. I nikada neće ni uspjeti pronaći, jer to su stvari od gajba, van ljudskih čula. Nemoguće je to dokučiti, nemoguće je to objasniti, osim putem objave koja je jasna. I samo da napomenem, u vezi sa ovim stvarima, u vezi sa gajbom, sudnjim danom, smrću, životom, dušom, nema razilaženja čak ni među vjerovjesnicima i poslanicima. Svima njima vjerovanje je bilo jedno, vjerovanje je bilo isto i svi su govorili isto, bez izuzetka i bez promjena bilo kakvih. Samo su drugačiji vjerozakoni bili, određeni propisi, fikski ili tako. Da. A akajdska tema, kada uđemo, znači akajd je bio isti, vjerovanje jednog Boga. Potpuno isto. Profesore, evo, zaista je bilo ugodno družiti se sa vama. Slušajući ove riječi, kada ste tumačili suru Kaf, nadamo se da ćemo, ako Bog da, uskoro i nastaviti. Inšallah. Hvala vam za ovo gostovanje. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci Televizije 5, hvala i vama za pažnju. Hvala vam što ste bili s nama i naravno ostanite uz program Televizije 5. Esselamu alaikum.